Pozivamo vjerni narod da uzme učešće u internacionalnom festivalu pravoslavne muzike i tradicije, koji se održava od 27. do 29. septembra u Hamburgu. U susret festivalu održavaju se radionice iz vizantijskog pojanja i ikonopisa 25. i 26. septembra, na koje možete da se prijavite na mail festivalpravoslavnemuzike@gmail.com. Radionice drže ugledni umetnici Igor i Marija Zirojević iz Grčke. Kako bi se festival održao, pozivamo sve koji su u mogućnosti da doniraju novac tako što će otići na sajt ispisan na ekranu. Jer naše malo nekome znači mnogo. Sve dodatne informacije možete naći na sajtu paolinabunderla.vixsite.com.